Gazprom je na svom zvaničnom Telegram kanalu objavio saopštenje o gašenju još jednog Siemensovog gasno-turbinskog motora u kompresorskoj stanici Portovaja, koja služi za pumpanje gasa kroz gasovod Severni tok, u vezi sa završetkom perioda između remonta, u skladu sa uputstvima Rostech nadzora i uzimajući u obzir tehničko stanje motora, Gazprom zaustavlja rad drugog Siemens gasno-turbinskog motora na KS Portovaja, navodi se u saopštenju kompanije. Napominje se da će dnevni kapacitet stanice biti do 33.000 kubnih metara dnevno, u poređenju sa dosadašnjih 67.000 kubnih metara i standardnih 167.000. U junu je naglo smanjen obim snabdevanja Severnim tokom. Gazprom je to objasnio odbijanjem kanadskih vlasti da vrate gasno-turbinski motor za Portovaju, posle popravke zbog sankcija. Ottawa i Berlin su se kasnije dogovorili da vrate jedinicu, kao i da izdaju specijalnu licencu koja omogućava prenos opreme za Severni tok do 2024. godine.